Novom Sadu danas pretežno sunčano vreme i letnje temperature. Jutro se izmereno 13, tokom dana do 27 stepeni. Jugozapadni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, iznosi 1002 milibara. Sutra nas očekuje nešto hladnije vreme sa mogućim povremenim pljuskovima. Jutarnja temperatura biće 13, tokom dana do 20 stepeni. Pojačan vetar zapadnih pravaca duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1000 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo preporučuju povrtarima preventivno delovanje protiv lukove muve koja se pojavljuje polovinom aprila. Trenutno je u toku sadnja šargarepe na otvorenom polju. Sukcesivno tamo sve do polovine jula meseca se pristupa pre svega setvi mrkve. Dobro je setvu mrkve prilagoditi vremenu vađenja, odnosno raditi je svakih 10 do 15 dana da bi taj posao završili najkasnije do polovine jula meseca. U narednih 5 dana očekuje nas uglavnom sunčano vreme sa temperaturama preko 20 stepeni, osim sutra kada su mogući kratkotrajni pljuskovi i pojačan zapadni veter. Najtopliji dan u narednom periodu biće nedelja sa maksimalnom temperaturom do 27 stepeni, dok će četvrtak i petak sa 20 biti najhladniji. Usled očekivanih biometeoroloških prilika izvesna opreznost i dalje se savjetuje srčanim bolesnicima. U večernjim satima tegobe su mogući i kod osoba sa disajnim problemima. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i poremećaj sna. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja.